أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما بما علمتنا وعلمنا. اللهم ارزقنا في الخيرات وفكنا من الفرات وحب المساكين وان فضلك لنا وتحمل. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Stigli smo do 25. ajeta, do riječi Allah uzvišenog: وَبَشِرْ لَدِينَ عَمَنُ وَعَمِنُ الصَّالِحَاتِ أَنَّ لَهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْأَنْهَارُ. I obraduj one koji vjeruju i koji rade djelo, dobra djela, da će njima pripasti džennetski periboj ispod kojih rijeke teku, ili džennetske bašće ispod kojih rijeke teku. Kažu munaseba između ovoga ajeta, znači, ili kontekst dolaska ovog ajeta, sad je Allah daje radosnu vijest, tefšir, znači vijest koja treba da obraduje vjernike, a prije toga je spominjana kazna za nevjernike, za one koji znači ne vjeruju da je Kur'an Allahov govor, i dato im je znači bilo izazov tahaddi, znači da donesu suru kakva ima u Kur'anu, pa ako to ne mogu učiniti, kaže, onda neka znaju da znači se boje vatre čiji će, kaže, gorivo biti ljudi kamenje. Pa kažu, kontekst dolaska ovdje jeste da takav je stil Kur'ana. U prethodnim ajetima, kaže, Allah uzvišeni je, kaže, prijetio nevjernicima zbog njihovog nevjerovanja. A sad, kaže, ovdje sad tergiv čini, znači, ili postiče vjernike da prionu za dobrim djelima, da pojačaju svoje vjerovanje i rade dobra djela kako mu postigu, znači, ovaj džennet koji Allah uzvišeni opisuje. Znači, pa to je munaseba, znači, munaseba. Kako bi svakako, znači, kod njih se razbudila želja, znači da, jer tamo zaprijetuju vatrom, čiji će gorivo ljudi i kamenje biti, a ovdje postiče jednike, znači, da se pripremi za džennet. Pa kažu ova riječ, bešaret, u arapskom jeziku, kaže, to je vijest koja čovjeka raduje, ja. Zato što, kaže, kad nekom se donese radosna vijest, to se, kaže, na njegovom licu odmah vidi, znači, odmah, znači, ozari se njegovo lice i, kaže, i svakako, i duša se njegova obraduje. Kaže, i srce mu se i grudi mu se rašire, znači ispune tom radosnom vijestu. Kad se kaže riječ ova bešarat, znači, bešir znači koristi i u kontekstu da se donese, znači, kad obavještenje o ružnoj vijesti. Kao što Allah uzviše nekad na nekoliko, znači, mjesta u svojoj prometu gdje spominje, znači, bešarat sa, znači, sa ovim, sa nekakvom vijesti koja ne nagoveštava dobro, nego patnu i kaznu za nevjernike. Kao što je riječ Ali iz sure Ali Imran. فَبَشِّرْهُمْ بِعَذَابٍ أَلِيمٍ. Kaže, pa ti njih obraduj, kaže, bolnom patnjom. Znači, ovo Allah uzvišeni koristi ovdje kao vid, kaže, korenja i grđenja ili izrugivanja sa njima. Znači, u drugom ajetu stoji u sure Duhan. ثُمَّ صُبُّ فَوْقَ رَأْسِ مِنْ عَذَابٍ حَمِيمٍ. Zatim, kaže, istresite na njegove glave, kaže, kaznu, kaže, ključanu, znači, ili bolu. Vuk innaka anta lazizul karim. Kaže, kušaj sad, jer doista ti, kaže, ti si dosad bio, znači, silni i plemeniti. Znači, ovo kao vid ismijavanja, izrugivanja sa nevjernicima na sudnjem danu. Pa Allah uzvišeni, znači, kad ovako koriste ovaj slov. Kažu, u ovom kontekstu dolazi tafsir, kaže, jer se promijenjuje čovjekov, znači, kaže, vanjština, jer je došlo od bešara, znači, od bešara, od kože, jel? Pa se, znači, ljudska koža promijeni, znači, kad mu donese se radosna ili lijepa vijest. Pa svakako od ove loše vijesti, kad im se rekne, znači, pa baš širom bi adavi na lin, znači njivo će lica pocrniti. Pa ovdje je rečeno, znači, pa obraduju one koji vjeruju i koji rade dobra djela, da pripašće njima, kaže, džennet ispod koji će rijeke teći. Kažu ovdje, rečeno je oni koji vjeruju. Misli se, vjeruju svakako oni šest temeljnih istina islama. Znači, vjeruju Allaha, u njegove poslanike, u njegove knjige, u njegove meleke, u sudnji dan, i vjeruju da sve se dešava s Božom voljom i određenjem, znači kader. Znači, koji vjeruju u to nemale sumnje. Sad ti vrati dobra djela. Jer ova dobra djela svakako, znači, moraju da prate i da potvrđuju vjerovanje. I ovakva konstrukcija su Kur'an na mnogo mjesta spominje, znači, vjerovanje koji mora iza njega, znači, slijediti dokaz, a to su dobra djela. A ova dobra djela, kaže, ona dolaze zbog ljubav prema Allahu i zbog ta zima, znači, ili veličanja uzvišenog stvoritelja. Zato što je u srcima vjernika uzvišeni gospodar, znači, na visokom mjestu, i svakako sadrži u sebi još, znači, mahabbet i, znači, ta zim sadrži još u sebi, znači, ovo dobra djela sadrži isto tako ihlas, jer neće Allah primiti djelo ako čovjek ne bude u njemu iskren. Ja. Pa svako djelo, znači, zahtjeva da kod sebe ima ove stvari.
Znači mora biti čovjek u njemu muhlis, jer Allah uzviše rekao je kako stoji u diskusiji u men amil amelan ešrake fihi meje gajri teraktu va širke. Kaže, ko uradi neko djelo u kojem pridruži meni nekoga drugog, kaže, ja ću ostaviti njega i kaže i njegovo djelo. Znači, neće primiti Allah to. Također, za dobro djelo, amel salih da bi bio mora uslovila se da bude u skladu s onim s čim je došao Resul Sloser. Znači, da i ovaj šart ispuni, a to je da čovjek ne radi dobro djelo osim ono koje je Resul Sloser propisao, koji ljudima objasnio, da ne izmišlja sam od sebe, da dodaje niti, znači, oduzima. Jer je rečeno u hadisu da je rekao Resul Sloser, men amil amela lejsa alejhi emruna, da ho uradi kako djelo koje mi nismo naredili, kaže, to se odbija. Znači, kakav je badit izmisli, a nije propisan islamo, znači, to mu Allah neće primiti. To se odbija, ne prihvata se. Takvima koji, znači, koji rade dobra djela i vjeruju Allah džanu, vjeruju, znači ono što moraju vjernici vjerovati, njima pripada bešaret, odnosno radosna vijest da će pripasti, kaže dženneti. Kažu ova riječ džennet, to je bašta u kojoj ima mnogo, kažeš, drveća. Drveće, kaže, koje potpuno prekriva tu zemlju, znači nema niđe golete, nego sve, znači, pokriveno drvećem, znači na svakom mjestu ima znači, zasad. Pa, kaže, biva isprepleteno, znači, od toga je, znači, biva prepleteno ili zaklonjeno, znači drveće zaklonjeno jedno drugo. Jel? A tu se misli svakako po definiciji šerijatskoj, kaže, to je kuća koju Allah uzvišeni pripremio bogobojaznima. U njoj ima, kaže, ono što oko ljudsko nije vidjelo, niti je, kaže, uho moglo čuti, niti je moglo naopasti čovjeku. Možemo ni naopasti, ne može ni zamisliti, znači, ne može apsolutno njegov, znači, i njegove želje ili ambicije, ono što možemo, znači, naopasti je ograničeno, ne može nikako ljepota takva, znači, doći. Zatim popisuje Allah uzvišeni dodatno taj džennet, taj, znači, te bašte, prepuno drveća, tečnim tahti helenha, ispod njega, kaže, znači, ispod njegovih drveća teku rijeke. Jel? Pa kažu ove rijeke, kako kažu islamski učenjaci, prije svega, one teku prema željama, znači, stanovnika dženeta. One nemaju, znači, svojih korita, nego teku površinom zemlje, bez, znači, ograda nekog ili kanala, ali teku onda, kuda vjernici hoće da ih dolaze, znači, te rijeke. I druga stvar, ove rijeke nisu kao dunjaločke rijeke koje zna se kako nastaju dunjaločke rijeke, skuplja se kiša, pada, ne znam, potoci sabiruju. Međutim, ove su rijeke, znači, kakvi nema na dunjaloku. Znači, ne teku zbog tog razloga, nego Allah uzvišeni daje, znači, bez ovih sebeba koje mi znamo, dunjaločke. I Allah nam govori o četiri vrste, u suri Muhammed spominje četiri te dženetske rijeke, mada spominje se i drugi. Spominje se u suri Muhammed, u metalu dženeti leti vujidan mutakun, kaže, primjer dženeta koji je obećan vjernicima. Fiha enharu min ma'in gajri asin. U njemu su, kaže, rijeke od, kaže, vode koja je, znači, nije ustajala, nego taza voda. Znači, taza ona svježa voda, znači, koja nije ustajala, suprotno da ustajala. U enharu min ledani lemjeta gajar pa'anu. I, kaže, rijeke od rijeka čiji se okus nije promijenio. Znači, nije stajala mlijeko, nego taza iz vimena. Znači, znači taza mlijeko, koje, kako rekli, jabužno kod nas rekao, jel? Znači, ono najbolje mlijeko, znači, očuvanim. A kaže da je najbolje ono mlijeko, kaže što ujutru se pomu zato što je, znači, preko noći stojalo u vimenu, znači, pa svježe, jel? Od onog najskog koji, znači, nije uspio da možda, jel, kada sam umrak se pomuze, opet to je kraći period. U anharu min hamri ledat ili šarebin, kaže, i rijeke od vina koje je ukusno za onoga koji ga piju. Kaže, ovdje ukusno, znači za onoga koji bi u orko, svakako ne uzima razum. Venharu min asari musafa i rijeke, kaže, od procijeđenog ili čistog, znači, meda. Znači, kom nema, znači, ono, voska, ničega, trunja, bilo čega. Znači, po ove četiri rijeke se vrste rijeka spominje, znači, u suri Muhammed. Dalje uzvišeni gospodar kaže, kulnema ruziku minha min femerate, kad god kaže u tom džennetu sa njima dadne kakav plod. Da ga kušaju. Qalu hadha alladhi ruzikna min qabl. Oni kažu, mi smo ovo već prije jeli. Wa utu bihi mutashabihi. Njima se kaže, onima davati slični plodovi. Ovdje kažu komentatori Kur'ana da ovdje se misli na da će Allah uzvišeni, znači stanovnicima dženneta, slični izgleda, znači, na plodove obezbjeđivati, znači, i davati koji su jedan drugom nalik. Međutim, kad budu se kušali, znači, svaki će imati plod, imat će različit, znači, okus, koji će nalikovat ono prije, nalikovat, znači, pa kao da će reći, ovo smo kod nas smo prije kušali, ali ima u sebi, znači, još dodatnu, znači, kako bi kazali, razliku u sebi ima. Znači, plodovi sličnog izgleda, međutim, svaki od njih ne nalikuje okus, nego, znači, da bi se potpunio, znači,
taj užitak. Znači nije to isto jedno veće. Jer bi čovjek možda dosadno da jede samo jedno to veće. Nego znači voće sličnog izgleda, međutim različitih okusa koji apsolutno se ne mogu znači ponoviti na dunjalku niti oponašati. I njima će, kaže, biti tamo datove utu bih im utešavija. Znači, da će im se slično onome što su kušali, jedno, na, voće koje nauke jedno drugome. Kad god budu ga kušali, jer će kao da smo ovo prije jeli, međutim različiti okus. Zatim, da bi se upotpunio užitak stanovnika dželikta. Ali ovdje spominjeno, ovdje pored tih, znači, užitaka koje ljudi konzumiraju svojim, znači, zadovoljavaju svoju, znači, nagon za jelom, za mirisom, za okusom, za ljepotom. Allah će dati, znači, one druge, znači, blagodati kojima se upotpunio, znači, svakako radost lijepog života. A to je da će im se, kaže supruge, valahum fiha ezvač. I njima će pripast tamo, znači, tamo će imati oni i kaže supruge. Kažu ovdje, ova riječ ezvač, misli se, znači, to je množina od zeuč, zeuč. Znači, misli se supruge, a od toga znači jednina je zeuč i može biti suprug ili supruga. Mada se ova izraz koristi za žensko, muško, nekad arapsko jezko. Ali ovdje svakako misli se, znači, na, znači, hurije i također ženecke žene, znači, onaj, džunjaločke žene, znači, koje će pripasti vjernicima, znači, u džennetu. Misli se u prvom redu, znači, hurijin, znači, hurije krupnih očiju i zatim, znači, džunjaločke žene za koje, znači, koje su bile udate za vjernikom, koji će svakako pripasti i tamo, znači, ako je bio, znači, njima oženjen. Zatim spominje se opis ovih žena, znači, da to nisu običe žene, da tamo, znači, one će biti, kaže, zvađu mu pahare, znači žene koje su čiste. Kaže, ovdje se odnosi ovo na čistoću i vanjsku i znači unutrašnju čistoću. Misli se duševnu čistoću, a isto tako čistoću, znači fizičku, jel? Pa kaže, bit će čiste što se tiče znači svega onog što je, što predstavlja neugodnost, znači nekakav, znači onaj, neprijatnost kod, znači inače, ljudski uskog roda, znači na dnjavku. Znači neće biti tamo, znači ni velike ni male nužde, niti kaže hajza ni fasa, niti kaže znoja, ni bilo čega drugog, znači što je neprijatno i znači neugodno. Znači ni kod muškaraca, ni kod žena. A onda spominje se da će također biti znači čistih znači prsa i muškarci i žene. Znači sve, da neće biti tamo znači ni zavisti, znači niti ružnog govora, niti mržnje, prezira, znači ni bilo čega onog što znači što prlja čovjeku i dušu, nego potpuno znači čistoća, znači i unutrašnja i vanjska. Zatim spominje uzvišeni stvoritelj znači da bi potpuno se ta vlada, znači da to neće biti samo određen period, da neće biti godina dvije, nego kaže hum fiha halidun, oni će u njem ostati vječno. Znači, apsolutno bez prestanka, jel? Kažu, džennet nazvan je darom, daru selam, dar, kaže, kuća mira. Zbog toga, kaže, što je džennet siguran i daleko od, kaže, bilo kakvih nedostataka. Znači, u njemu apsolutno sve što je savršeno i potpuno. Pa kaže, prvo u njemu nema bolesti, niko neće biti bolestan. A to je jedna od najvećih manjkosti koju recimo čovjeka zadešava. Neće, kaže, iko stariti. I to je jedna manjkost čovjeku, znači svaki dan stari. Kaže, neće osjet boli kakav, nima boli. Znači da ga ništa boli, ko na dunjalku. Niti će, kaže, ikakav umor osjet čovjek. Znači nima umora, ni od čega. Znači ko što mi sad osjetimo umor pa bolno spava. Znači stanovnici dženeta, znači to se zove daru selam. Znači kuća potpunog selameta, čistoće je od daleko, od bilo kakve manjkosti udaljena. Zatim, nakon ovog ajta spominje ovdje Šejh ibn Uthejmin spominje znači fajda iz ovog ajta, šta znači se izvlači iz ovog ajta. Prije svega znači Allah uzvišeni ovdje želi vjernicima da razbudi kod njih želju i čežnju znači za džennetom. Znači da ne bi znači kod njih razbudio ambice za tim džennetom, pa i navodi primjer tog dženneta. Znači ne bi oni sebi to zamišljali i svakako to da bude njima dodatni motiv da budu bolji vjernici i da više rade dobri dio. Jel? Pa ih on znači postiče, znači brojeći znači ovdje blagodati brojni primjer u džennetu. Također, iz ovih ajta kaže, Ibn Fejmin kaže, vidimo propisanost tefšira, a to je da čovjek recimo muštu kaže nekom, kad recimo nešto se lijepo desi, znači da čovjek čestita drugom čovjeku. Na primjer, recimo da mu kad se oženi, da mu prouči dovu, znači da mu čestita na to, znači da mu kaže, evo čestitam ti, da ti Allah dane hajr bereket, prouči mu dovu, ili recimo kad mu se rodi dijete i tako dalje, ili uspije u nečemu, znači da mu pokaže to. Kao što spominje ono poznato slučaju Teube Kaba ibn Malika, da mu je došao Talha ibn Ubejdillah, da mu je kaže, prišao prvi kad mu je Allah primio njegovo pokajanje, prišao i čestitao, rekao mu kaže, he nije leke mi Teube, ali nek ti kaže prijatno ugod da bude Teuba, znači ta tvoja koju ti Allah primio. A on kaže, nikad to nisam zaboravio, rekao, znači poslije Kaba ibn Malika. Pa kaže ovdje ibn Usaymin, kaže, Allah uzviše na mnogo mjesta u svojoj premeti, ti se spominje ovaj, znači, radosne vijesti tefširove, pa kaže obešir ledina amra vaminu sale, obraduj kaže oni koji vjeruju i rade dobra djela, obešir nahu bi ishaka nebija mina salihin, i kaže Ibrahima smo obradovali, kaže Ishakom,
Znači, o, rado su vijest rekli da će mu se roti svak, da će biti on vjerovjesnik od dobrih, kaže ljudi. U Abeša ruhu bi gulami na lin, također kaže za, za Ibrahima. I mi smo ga, kaže, obrazovat će mu se roti, znači, učen dječak. Fa Abeša nahu bi gulami na lin, ovo za Jahu kaže. I kaže onaj, odnosno Zekarija, da će mu, znači, njega smo, kaže, obradovali, da će mu se roditi, kaže, dječak koji će biti isto tako blag, blag. Pa kaže, Ibn Sen, nema smetnje, recimo, da čovjek, recimo, po dolasku, recimo, Ramazana, važni mjeseci i dana, znači, da muslimani, recimo, drugom muslimanu čestita te, te dane, recimo, da kaže, nek ti Allah uzvišeni, znači, recimo, kad dođu Bajrami, onaj, omogući da ih dočekaš, provedeš u veselju, znači, čestita te u dana, primi tvoje bade, tako dalje, znači, to nema smetnje, u tome, kaže, tako, je, tako su radile prve generacije muslimana. Dalje od fajda, kaže ovog ajeta, isto tako, da džennet, kaže, bit će nagrada samo onima koji kod sebe spoje i vjerovanje i dobra djela, znači ne može jedno bez drugog. Znači, pa ovdje se ukazuje svakako na važnost toga dvoga, znači na vjerovanje ispravno, da se potpuno vjerovanje u sve ono što Allah od nas traži i zatim rađe dobri djela. Bez toga dvoga, znači ne može se zaraditi džennet. Također, u ovom ajetu pokazuje se da nagrada koju Allah daje vjernicima, koji znači vjeruju i rade dobra djela, je mnogo veća od onoga što oni zarade sami, znači od onoga što oni zasluže. Koliko god čovjek vjerovao, znači koliko god lijepi djela radio, znači to uvijek majkalo. Znači, apsolutno, znači, ne može, znači, se porediti sa ovom nagradom koju ćemo Allah dati. Jer pogledajte, nagrada u džennetu vječna. A čovjek kako god djelo radi, to je ograničenog karaktera. Klanjao, ne znam, određen broj sati, dana, ne znam, minuta, a tamo će vječnost biti. Znači, i opet blagodat koji se ne mogu porediti. Ovdje svaka manjkava blagodat. Ako nešto lijepo pojedeš, poslije toga dva sati, valja stoma žulja, valja ići onaj, da se rastereti, znači, mislim o tome. Znači, blagodat svaka manjkava. Šta god imao, znači, međutim, dženecki, znači, nagrad su svakako daleko veći, jel, uzviše, znači, svojim robovima daje puno više, znači, puno više nego što zasluži. Također, u ovom ajetu ukazuje se da dženeta ima više vrsta, jel. Jer rečeno dženat, to je množina. Džennet je jedno. Znači, dženecki berg, misli se više ti bašta, jel. I on spominje dosta kuranske ajete, znači da Allah spominje ove džennete. وَلِمَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ جَنَّتَانَ Ono kome se bude, kaže, bojao, staje pred svojim gospodarom, uprće dva dženneta. Također spominje se hadis Rasulullah s.a.v. rekao, جَنَّتَانِ مِنْ فِدَّ لَا يَتَهُمَا وَمَا فِيهَا Kaže, tamo imaju dva dženneta od srebra, kaže, posude i sve što je u njima od srebra. Zatim kaže, وَجَنَّتَانِ مِنْ ذَهَبْ لَا يَتَهُمَا وَمَا فِيهَا I dženneta dva, kaže, od zlata, sa posudama i ono sve što u njemu, znači od toga. Znači, pa spominje se više ti dženneta će biti. Također, ovaj majit pokazuje se, kaže, na potpunost Allahove moći. Da stvori, kaže, ove rijeke, pogledajte, koje, znači, nemaju apsolutno, nemaju sebe ili razlog tečenja svog, znači, stvaranja svog kao što je sunđaličke rijeke, jel? Jel, znači, jer Allah stvara i bez tog sebeba, znači, da pada kiša, pa ne zna, da se skupljaju potoci, da izvire, recimo, izvori zemlje, nego, znači, Allah uvijek stvara svojim, znači, svojom moći, kudretom svojim, pa je došlo, znači, u nekim, onaj, jel, eserima, da će ove, kaže, rijeke, znači, teći bez ikakvih, znači, ograničenja, znači, bez kanala, bez, ne znam, onaj, nekakvih potoka ili, kaže, granica. Zato kaže ovdje Ibn Kajim u svojoj Nuniji, kaže, en harla fi gajri uhdudin džarret. Džennetske rijeke, kaže, bez korita teku. Subhane mum sikuha anil fejbani. Nekle slavim, kaže, onaj koji drži da se ne razvim. Onaj koji drži da se ne razvim, kaže Ibn Kajim u svojoj Nuniji. Također, od uputa ovih ajta, također da će Allah uzvišeni, kaže, da bi potpuno blagodat stanovnicima dženneta, da će im, kaže, risk, znači opskrbu, koja će jedna drugu isličiti, znači te blagodat dženneske. Kad god budu kušali kakvog plod, kaže, on će reći, ovdje nam sliči na ono što smo prije toga jeli. A to je da bi se potpuno, znači, blagodat njima. Tako da će im, kaže, supruge na ahiretu, koje će svakako potpuno se time, znači, užitak stanovnika dženneta. Svakako tu će biti, znači, i znači, onaj, za stanovnika dženeta, znači priprema od onih užitaka koje inače doživljavaju na dunjalku, bez veli svakako, znači, znači ko što se dešava, znači supružnika, znači intimnog bračnog odnosa, s tim da neće biti, znači, onih popratnih stvari koje na dunjalku imaju, znači koje nisu prijatne. Znači poput, znači, ne znam, onaj, izlijevanja, znači, onaj, sjemena i tako dalje. Znači, to apsolutno, znači, u dženetu neće biti. Jer, kažu učenjaci, zato što, znači, Allah uzvišen to je znači odredio na dunjaluku zbog znači veće mudrosti, a to je znači da se od toga se stvara znači postaje potomstvo. Dok u džennetu kaže zatim ljudi neće imati potrebe, jer će prvo neće stajati. Znači pa im ne treba znači potomstvo u tom kontekstu, znači
da im, jer obično na dunjalku ljudi stare, pa i sad Allah je tako to istvorio, kaže od mudrosti, što, potom zato što bi se mogu poslije oni brinuti, znači o starima, jel tako. A u džennet će oni, kaže, imati, znači, poslu, bildanu muhalladu, vječno mladi mladići koji će, znači, svakako služiti. Znači, apsolutno neće im biti, neće biti potrebno da se, recimo, djeca strebala, kaže, prije Arapima, kaže, ko će se penjati, ne mogu starce penjati na palme da skidaju datove i tako dalje, znači, radi toga. Nego, ovdje im to neće biti potrebno, zato što će se, kaže, i plodovi sami spuštati, grane spuštati, znači, na dohvat ruke. Kako smo se kod nas komajtu sura Rahman, veđeljeno dženne tegni dan, a kaže, plodovi oba perioda, znači, oba dženneta koji će dati biti, bit će na dohvat ruku. Znači, blizu tebe, spuštani, tako ne treba se nikom pentrati po drveću. Kutufu Adanije, kaže, plodovi stalno, znači, svježi, ili, znači, onaj, pristupačni, znači, ljudima. Mada spominje se u nekim predajama, znači, da je onaj, jedan od, znači, beduina pitao Allahu poslanika, sasvim kaže, da li će meni se rađati djeca u džennetu, znači. Pa, rečeno je, znači, rečeno je, kaže, da će u jednom danu biti, znači, i, kako bi rekli, čitala to doća i sve to, znači, i rađanje. Tako stoji u toj predaji, to bi opet trebalo, znači, vidjeti sad, ne znam kakve je vjerodostojna ta predaja. Ne znam, zato zaista naišao ovdje, mada Ibnu Sejm ne nagovešta, ne govori, znači, za to da će tako nešto biti u džennetu, ali Allah uzviše ne bi znao. Također, znači, uputa ovih kuranskih ajeta da stanovnici dženneta bit će u njemu vječno, znači, bez apsolutno ikakve mogućnosti da prestane, znači, njihova blagodat, znači, apsolutno, znači, neće ih ugrožavati ništa i ništa, znači, sunnetova džemata, znači, da će dženneta vječno ostati u džennetu. Dalje uzviše stvrte, nakon pomjena, znači, ovi radosne vijesti za vjernike, navodi primjer mušice ovdje, jel? Navodi primjer nevjernicima, da je on taj, znači, koji sve stvara i da se ne stidi Allah, da navede najmanji primjer od onoga što stvara. Kažu da je ovaj kuranski ajet, da je povod njegove objave, njegove je bio ajet u suri Hadž, 73. gdje Allah uzvišeni kaže, ja je nasu bale ballahu methala, o ljudi, kaže, Allah je naveo primjer. Ja je nasu dale ballahu methala, fastemi u lehu. Allah je naveo, kaže, primjer, pa ga poslušajte. Inna ladina tad'una min duni Allahi le jahluku dubabam wa lavi šteme u lehu. To isto oni kojima se vi klanjate mimo Allaha. Kaže, ne mogu stvoriti ni jednu mušicu kad bi se svi sakupili da to uradi. Znači, Allah je naveo ovaj primjer. U suri Hadž, spominje se u 73. ajetu. O ljudi, znači, Allah vam navodi primjer. Doista kaže, pa ga poslušajte, oni kojima se vi klanjate mimo Allaha, znači sva ta vaša božanstva lažna, kipovi, dolj, kako god izvala, ne mogu stvoriti jednu običnu mušicu, kaže, kad bi se svi svog sakli zbog nje, znači svu svoju moć, sposobnosti, um, srtu kad bi mogli, znači ne mogu stvoriti jedne opće mušice. Pa kažu, pa su mušici mekanski, kad su to čuli, kaže, počeli su suprostati resursa da im govoriti, kaže, kako Allah, kaže, navodi primjer mušice, znači, kako Allah da navede nama primjer mušice, kako da to dokazuje sa tom mušicom, što nije neko spomenuo šta veći kao krupniji. Pa im je Allah uzvišen na to odgovorio ovim ajetom, inna Allahe la yastahi yadriba mathalan ma. Allah se ne stidi da navede primjer, znači još manji od toga, znači od te mušice, znači još sitniji od toga. Beudatan fema fauka, mušicu kaže nešto manje od toga, veće od toga, znači Allah ne stidi se toga, znači da spomene jer on svega toga stvorite. Pa su oni govorili, kaže, za mušicu da spomni Allah uzvišeni kao ovdje kao dokaz, kao neka dokaz u raspravi, znači da je on stvoritelj. Ja. Pa je Allah uzvišeni, znači nakon toga kad objavio ajet, kako bi, znači, ukazao njima da se on ne stidi istine, pa makar naveo primjer sa, znači, najsitjušim nekakvim svojim stvorenjem koji je stvorio, a to ovdje, znači, u slučaju mušica. Ja. Pa kažu ovdje ovo, mada je rečeno, Allah uzvišeni se stidi da navede primjer, kaže, mušicu i ono što iznad nje doslovno tako stoji, znači, pa i ono što je veće od nje. Kažu, mada u arapskom jeziku kontekst ovaj znači može značiti i ono što je čak manje od nje, znači makar bilo nešto sitnije od one male mušice sitne. Znači nekakav možda mislimo koji mi ne vidimo ili ne vidimo golim okom i tako da je. Znači Allah ne stidi se da navede bilo šta od toga i ono što je veće od toga, kao recimo komarca ili mugu ili neku drugu leptir ili neku drugu, jel, neki drugi insekt. Dalje, Allah uzviše spominje šta se dešava sa ovim skupinama, znači skupinama kad Allah navede ovaj primjer. Pa navodi prvo vjernike. Pa kaže فَأَمَّا الَّذِينَ عَمِلُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. A oni što kaže koji vjeruju, oni dobro znaju da je to taj primjer istina od njegovog gospodara. To što Allah navio da je to sušta istina. Znači Allah koji navio primjer, oni vjeruju u to. Da je doista Allah jedini u stanju da stvori to. Znači i tu mušicu koja je najmanji primjer njegovog stvaranja, jedan od najmanjih,
a da oni sigurno, znači ova božanstva, mimo Allah koji ljudi obožavaju da nisu ustali, to ne mogu učiniti, jer inače uradili bi to. A sad je navodi primjer nevjernika, pa kaže, وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا. A ovi koji ne vjeruju kažu, a šta to Allah hoće? Znači, kakav je cilj od toga što nam navodi ovaj baš primjer, što nije nešto drugo kao navedi, jel? Jer oni uopće se smijavaju sa kuranskim ajetima, kako spominje se u suri Mutaffifin, وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِ آيَاتُنَا قَالَ أَسَاطِيرُ الْأَوَّلِينَ. Kad se njima uče, kažu naši ajeti, oni kažu, to su stare priče, stara kazivanja, znači kao legende stare, jel? كَلَّا بَلْ رَانَ عَلَى قُلُوبِهِمْ مَا كَانُوا يَكْسِبُونَ. Ne, nego njihovo srce je prekrilo ono što rade. Znači, oni ovdje kao da postavljaju pitanje, nevjernici odmah, znači postavljaju pitanje, kakav god se primjer navede da je bilo nešto veće navedeno, oni u to sumnje pa kažu šta Allah hoće sa ovim primjerom, znači šta želi da postigne. Zatim Allah uzvišeni objašnjava da ti primjeri bivaju iskušenje. Iskušenje da on, njima Allah uzvišeni, znači pravilno odvodi u zabludu neke, znači bili razvoj njima na neke odvodi u zabludu, a opet s druge strane upućuje vjernike. Pa kaže ovdje, يُدِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. Allah sa ovim primjerima, kaže, mnoge u zabludu odvodi, pravedno, zato što neće da povjeri u to, jer suprotstavi se Allah isto tako, a mnoge, kaže, odvodi i odnosno upući na pravi put. Kažu ovdje, Allah ovdje kaže, na pravi put odvodi vjernike, a u zabludu ostavlja, znači u dalaletu kaže fasikine, znači oni koji su izašli iz pokornosti Allahu džellel šanuhu. Misli se ovdje kaže oni koji izlaze iz pokornosti Allahu džellel šanuhu, ali sa najvećom nepokornosti, sa kufrom, znači. Kad se ovdje kaže, znači oni koji jehdi Allahu bihi kefiran vama yudilu bihi ilal fasikin. Allah upućuje mnoge, kaže, a u zabludi ostavlja samo griješnike, fasikine, ali misli se ovdje koji su učinili najveći fisk, a to je znači kufr. Znači apsolutni fisk. وَمَرْ لَدِينَ فَسَكُوا فَمَعْهُمْ نَا. Kao što spomenu drugom kur'anskom ajetu, kaže, oni koji su učinili fisk, njihovo prebivalište bit će u džehennemu. Jer kad se sa fiskom, znači kad spomenu Kur'an, ne misle uvijek na samo obični grijeh, nego misle na najveći grijeh. Znači, jer tu je kao izlazak, pokornost Allahu džellel šanuhu, pa najveći grijeh se ovdje na ovom ajetu misli. Pa ovdje rečeno znači, يُدِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا. Allah sa ovim, znači, primjerom, mnoge u zabludi odvodi, znači, a mnoge i upućuje, وَمَا يُدِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِكِينَ. A neće u zabud odvesti, kaže, osim prave fasike, misli se oni koji su izašli s pokornosti Allahu džellel šanuhu, koji su postali nevjernici ili kafir. Jel, ovako ovdje kaže Ibn Tejmije. Ovdje kaže uputa ovog kuranskog ajeta, prije svega, ovdje se pritvrđuje, kaže, osobina, lijepo svojstvo i osobina Allahu džellel šanuhu, a to je haja, a to je znači stid. Jer ovdje rečeno, Allah se ne stidi. Pa svakako čim je rekao da se ne stidi Allah, da spomeni, znači, primjer od onoga što je stvorio, isto tako, znači, s druge strane, iz ovoga razumiju, znači da Allah ima kod sebe znači osobinu da se stidi. Jer suprotno tome, znači odmah potvrđuje se, znači dokaz je to, znači da takva osobina kod Allaha uzvišenog, znači, postoji. Ovo je došlo i u predostom hadisu koji je zabilježio inače Ebu Davud, Ibn Mađa i drugi, znači koja je vjerodostojna, ovaj prva je vjerodostojna, kaže da je rekao Resul Sallam, inna rabbekom hajijun kerimun jastahji min abdihi da rafa jedehi ilehi en jeluddaha sifra. Doista, kaže, vaš gospodar je stidan i plemenit. Stidi se od svoga roba kada njemu podigne, kaže, svoje ruke da mu i vrati praznim. Misli se, kad rob iskreno zamoli svog gospodara, Allah stid da mu ne vrati, da mu, znači, te ruke ne ispuni, znači, ili ne spusti, znači, ono što on traži, jel? Pa ova predaja je dosta, znači, ovdje se, znači, svakako i kroz ovaj ajet potvrđuje ova Allahovo lijepo svojstvo, znači, lijepo svojstvo da je on, znači, onaj koji ima kod sebe stid. Bez veze, svakako, ovaj stid nije, ne nalikuje, niti, znači sliči ljudskom stidu. Zato što sve Allahove osobine, lijepa svojstva imena, znači nisu slične ljudskima. Jer Allah za sebe kaže, lejse ke mithli šejun. Allahu ništa nije slično, znači ni bilo kakvo, znači ni izdaleka, ni približno, znači jedno svojstvo Allahu ne sliči svojstva njegovih stvorenja, a Allah sami basir, a on je onaj koji sve čuje i vidi. Pa ljudski stid kod čovjeka, znači kad to je da čovjek obori glavu, da se povuče u sebe, da ne govori, da se zacrveni, znači apsolutno, znači haša vakela, znači daleko bilo, znači ne prepisujemo takav, ne možete reći, znači da uopšte, znači kod stvoritelja uzvišeno, znači da je takav stid, nego znači onaka kakva kema je liku, kema bi rabbina tabaraka wa ta'ala, znači kako dolikuje, znači Allah uzvišeno, kako njemu, znači dolikuje takav stid, kako on za sebe pretvrdio. Od, kaže uputa ovih kur'anskih ajeta, Allah uzvišeni ovdje nam navodi primjer. Jer svakako, ovi primjeri približavaju ljudima stvari.
Znači, Allah ne izlaže samo znači argumente ili dokaze ili samo da naredbe šalje, nego navodi ljudima primjere ne bi li se dozvali. A ovi primjeri svakako, znači, kad bi o njima porazmislili ljudi, doista su dostižni. Svatite, kad, znači, ovdje navedao kad primjer ovo, eto, ako vaše božanstvo, znači, poslušajte ljudi, imam primjer, ako su vaša božanstva ta, doista božanstva, neka stvari najmanju mušicu. Nije čovjek napravi kuću, ne znam, kravu ili nešto krupno, pticu, nego znači mušica malena ona koja ne teži skoro ništa. Jel? Primjera ovakvim u Kur'an nalazimo puno. Kao što na primjer njegove riječi مَثَلُ لَدِينَ تَحَدُ مِنْ دُونِ اللَّهِ أَوْلِيَا كَمَثَلِ لَنْكَبُوتِ تَحَدَ بَيْتَ. Primjer onih, kaže, koji mimo Allah uzme sebi zaštite, je, kaže, poput primjera, kaže, pauka koji sebi uzma svoju kuću za zaštitu. Pogledajte, sad navedi primjer, onaj koji nekog drugog hoće da ga štiti mimo Allah uzme sebi. Bio to čovjek, šej, evlija, šeitan, džin, bilo ko, jer isti njegov primjer kao, kaže, pauka koji sebi uzima kuću da ga štiti ona. Paukova kuća, kaže, niti može, kaže, čovjek, zašto pauka od vreline? Znači, jer nema ništa tu u njoj, nema ništa opća, znači samo mreža. Ne može ga štiti od vreline, kaže, niti od zime, niti od kiše, niti od vjetra. Znači, apsolutno nikakvu zaštitu ne pruža. Znači, to nije nikakva kuća, a to je mreža, tu stvari tu stanuje. Ali se navodi kao najružnija kuća ili najslabija kuća, navodi Allah ovdje. Znači, nije mogu reći puževa kuća. Znači, ali puževa kuća ipak ona bi mogla da štiti ga malo, jer on se može u nju sakriti tamo. Pa ima nešto naliko i na neku zaštitu. Međutim, hoće se reći da doista, znači oni koji mimo Allah uzmeju nekoga kao zaštita, oni apsolutno nikakve zaštite nisu uzeli time. Zato se kaže dalje, وَإِنَّ أَوْهَنَ لَبُيُوتِ لَبَيْتُ أَنْكَبُوتُ. Zaista najlošija, najružnija, najslabija kuća je kuća Ankebutova, znači Paukova. Zatim spominje se drugi primjer, kuranski, isto znači, zašto su važni primjeri, znači o njima se razmišlja. وَجَلِينَ يَدْعُونَ مِنْ دُونِهِ لَا يَسْتَجِيبُونَ لَهُمْ بِشَيْنِ إِلَّا كَبَاسِتِ كَفَيْهِ إِلَا الْمَا. A oni, kaže, koji im dozivaju mimo njega, mimo Allaha, oni se njima ne mogu nikako odazvati. Ni s čim, znači, oni koji im dozivaju mimo Allaha. Osim, kaže, poput onoga koji je, kaže, pružio svoje ruke, kef su ruke, ovi šake, ili ma, ka vodom, lijepu ga famu, ona u ovi vali, da bi, kaže, ta voda njemu došla u usta, kaže, a ona neće mu doći do usta. Znači, to isto kad bi čovjek, znači, navodi se primjer, znači, kada bi čovjek, znači, odavde pružio prema česmi, znači, ruke svoje, kaže, ne, nek mi voda dođe u usta. Znači, apsolutno nemoguće. Znači, a isto tako, oni koji, znači, koji mimo Allaha dozivaju nekog da im pomogne, da im se odazove, oni mu se ni s čim ne mogu odazvati, znači, ni najmanjim njihovim traženjem, znači, makar joj rekli da malo olakšaju mi bol. Ono koga mimo Allah zovu, znači, ne može ni malo olakšati bol, znači, ni malo ništa pružiti od toga. A primjer njegov kao onaj, kaže, koji traži išće, tako, znači, pa oni su primjeri doista slikoviti, znači, čovjeku dokazuju, doista, znači, ono ko razmišlja, da, znači, Allah navodi primjere, znači, kada ovdje spominje, znači, da primjer ovih koji ne vjeruju mimo Allaha, znači, uzme nekog za zaštitnika ili za pomoć, da doista takvi, znači, ne mogu je ni u čemu pomoći. Pa nam približava to puno bolje nego, recimo, da je samo spomenuto nekakav propis, nemojte, znači, obožavati, nemojte dozivati, nego ovim primjerima Allah nam približava sva značenja ta. Dalje od poruka ovih ajeta, spominje se, kaže, ovdje ukazuje se da je skoro od među najpreznevijim ili najslabijim Allahovim stvorenjima, znači oni što najmanje, što je najbrzvjetnije, znači to su ovi, znači, mušice. Ja. Jer je ovdje rečeno, znači, da udate, znači, mušicu i ono što je, kaže, iznad nje, jel, ili manje od nje. Ja. Međutim, opet ova, kaže, mušica, mada je nešto od tih najsvjetnijih stvorenja, znači, ta božanstva koja one dožive mimo Allaha nisu u stanju da ih stvore, a isto tako ta mušica, opet, znamo da ti mikrobi, bakterije koji su još sitni od nje, znači izazivaju kakve velike epidemije, bolesti. I opično ti, znači, te bolesti, to nisu mišljeni nekakvi veliki koji vodaju, ne znam, leptirovi ili nešto, znači veliko krupno, nego to su te bakterije, recimo ti virusi, recimo koji zarazne bolesti. Što opet govori, znači da i od ovog sitnog što mi možda ne vidimo svojim golim okom, znači kad može biti od Allahovi dokaza i znakova, znači koje on stvorio, a koje ljudi ne mogu ponašati. Dalje, u ovom ajetu pokazuje se, kaže, milost Allahu prema njegovim robovima. Jer je on njima, kaže, približava im značenja koja bi razumjeli, kako bi mogli, znači, razumjeti. Znači, Allah ne opterećuje nas da, pogled, daje nam plastične primjere koji svaki čovjek uče mi nauk. Znači, onaj ko ne zna ništa zna, ko je bilo kakve zanimanje može razumjeti. Znači, ne stavlja nekakve primjere koji su nerazumljivi, znači, ne govori nam, znači, jezikom koji mogu sam razumjeti nekakvu posljednju. Nego je primjer sa ovom mušicom, znači, za nju zna i doktor, a zna i običan, ne znam ja, čovjek koji radi u štali, kad ne znam, krav svoj sređuje, jel, tamo zna šta su mušice i tako dalje. Pa svako od njih, znači, može razumjeti primjere.
Isto tako kaže u ovim ajetima, ukazuje se da je kijas, analogija, da je to dokaz. Jer Allah navodi primjer, znači uspoređujući. Ja. Pa i ovo jedan ajet koji mi spomni, znači taj dokaz korištenja kijasa, analogije. Ja. Također ukazuje se, kaže, na vrijednost imana. Jer vjernik, zbog tog svog imana, on nikad ne suprotstavlja se onim čemu Allah objavljuje. Znači, pa kada Allah navede primjer i mušnice, to je za vjernika dovoljno. To njima povećava, znači njihov iman, i oni kažu, ovo je našeg gospodara, mi u to vjerujemo. فَمَنْ لَدِينَ عَمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ. Što se tiče vjernika, kaže, oni znaju da je to istina od njihovog gospodara. Znači, oni ne govore kako to, zbog čega to, otkud to, zašto nije ovo, zašto nije ovako, nego samo kažu, čujemo i pokoravamo se. Znači, vjerujemo u to, znači, jer oni doista vjeruju Allah. Također, u ovim ajetima se, kaže, ukazuje na pretvrđenost, kaže, rububijeta, znači to posebno da Allah rububijeta. Znači, jer su dvije vrste, kaže, rububijeta. Znači, misli se ubjeđenje da Allah uzvišen gospodar, stvoritelj i upravitelj svega. Pa ima poseban, znači, posebna has ima, kaže, am općeniti. Pa ovdje je rečeno, znači, mir rabim je rečeno, kaže, od njihovog gospodara. Znači, da je to sve došlo od njihovog gospodara, to je taj, kaže, posebni, znači, rububijet. Jer je rečeno u kuranskom ajetu, qalu amanna bi rabbil alamin. Kad su sin Vazireci rekli, u slučaju Faraona i Musa alejhi selam, rekli su mi vjerujemo u Allaha, gospodara svih svjetova. Rabbi Musa wa Harun, gospodara Musa i Harun. Pa Rabbul Alamin, to je znači pretvrđivanje rububijeta Allahu općenito, znači da je on gospodar svih svjetova. A onda posebno da je on gospodar usto još i Musa i Harun. Znači to je taj has. A ovdje rečeno, znači oni vjeruju da je to sve od njihovog gospodara, znači pa to je taj posebni rububijet. A isto tako kaže ima i uluhijet, jel? Uluhijet posebni, znači kod ovog ibadeta, tevhida ibadeta, jel? Kao što kaže, in kullu men fissamavati vel ardi illa ati rahman abda. Doista će svi oni, kaže, koji su na nebesima na zemlji, doći s Rahmanu milostivom po robovi. Znači, doći mu kao robom. Ovo je općeniti ubudijet ili u tevhid uluhijeta. Da su svi ljudi, znači htjeli, ne htjeli, na svoj dan bit će proživljeni istat pred Allahom kao njegovi robovi. Znači, ne koga sklanjači to da mu se hoće klanjati, znači, nego zato što će morat kad ih proživi Allah uzvišen. Znači, to je to općeniti i budijet, znači da svi ljudi će na kraju se vratiti kao robovi. A spominje se, recimo, posebni, a to je za onih koji sada žele da budu njegovi robovi, te barek ili ne nezelan furkan ala abdi. Neka je slavni, kaže onaj koji je furkan, Kur'an spustio svome robu, znači posebno njegov robu Muhammedu, znači misli se onom koji je znači, posebno mimo drugih njegovih stvorenja bio njemu rob. Pa ovdje vidimo znači, te raskoje među ovog uluhijeta i općenitog i posebnog. Dalje od, kaže, uput ovih kur'anskih ajeta, ukazuje se, kaže, u njima na taj adet i običaj kod, kaže, nevjernika, ja, da se stalno suprotstavljaju. Znači, nevjernici je adet njihov običaj. Znači, uvijek, kad god Allah šta propiše ili kakvu mudrost objavi, znači oni su uvijek suprotstavljaju. Pa ovdje rečeno u ajetu kaže وَاَمَرْ لَدِينَ كَفَرُوا فَيَكُونَ مَادَ عَرَادَ اللَّهُ بِهَادَ مَثَلَ. Nevjernici, oni znači, odmah kažu šta hoće Allah s ovim primjerom. Znači, teradu, misli se ovdje, suprotstavljaju se odmah, zapitkuju. Znači, bune se protiv toga. Znači, zato znači vjernik ne bi smio takav da bude, jer bi u tome imao znači tešebuh, znači bio bi sličio nevjernicima. Ako bi stalo zapitkivo, što ovo je slavo, kako ovo je slavo, ovo se ne, kaže, ne sviđa. I kaže, taj meni hadis nikako, kaže, ne paše, nikako to meni ne ide, kaže, u glavu. Ima ljudi, znači, koji ne mogu da se povjeri sa nekim stvarima, znači, stalo se suprotstavljaju. Pa recimo, pogledajte na račun. Evo da ovdje Ibn Sa'im primjer, kaže, jedenje mesa deve, protođeno u hadisu, Rasul se sebi dostojno, znači da, ko jede meso deveno, da treba abdest promijeniti, znači da tu onaj abdest stvar. Dok kad bi koji slučaj vjernik musliman, kaže, bio prinuđen, recimo da jede meso, svinjsko meso, znači zbog toga što nema ništa drugo, znači život u pitanju, i biva mu daruri dozvoljeno, a ima abdest, ne bi mu, kaže, jedenje svinjskog mesa, ne bi mu pokvarilo abdest. Razumijete? Znači, zato što nije došao dokaz, argument, znači da jedenje svinjskog mesa kvari abdest. Ono je zabranjeno isto, ali ne kvari abdest. Dok devino meso je halal, ali kvari abdest. Kad bi uzeli koji slučaj, znači to je tako, znači i nema šta se tu, znači onaj, da čovjek se, znači, zbog toga, znači, nešto suprotstavlja. Nije mi po logici nekako. Tako je i gotovo. Također, od uputa ovih kuranskih ajeta, ovdje spomni se, znači, da Allah sa ovim, kaže, svojim primjerima u zavodi odvodi mnoge, a i, kaže, upućuje mnoge. Pa ovdje se ne bi, iz ovog ajeta bi se moglo shvatati kao pola je upućen i pola ne upućen, znači da su dvije polovice. Jer rečeno isti, znači, kefira, znači, spomenuti dva put, znači. Kao da jedna polovica će vjerati, jedna neće, znači. Međutim, nije tako. Znači, nije tako, mislim, u ovom ajetu tako je rečeno, mogu bi se razumjeti, ali se ne razumijeva tako. Znači, zato što je došlo u drugim vjerovostima i predajama, znači,
da velika većina ljudi nevjernika. Nevjernika, velika većina ljudi. Mada danas, znači, prema nekim statistikama, znači, kaže se da većina ljudi su vjernici nekakvi, jel, koji, znači, vjeruju u Boga, teisti, znači, oni koji vjeruju postoje Boga. Međutim, to nije dovoljno. Oni potvrđuju, znači, koji mekanski mušici da ima neka sila, ali traže od kaburova, od životinja, od hajvana, od džina, od gatara i svakog drugog, znači, traže da im, znači, proče budućnost ili sreću drese. Zato što je došlo, znači, u predaj, jer dosta da je Resul sallallahu alejhi ve sellem kaže 999, znači, osoba od hiljade, znači, su zabludili, oni koji će biti vatre. A samo jedan će se spasiti. Znači, pogledajte koji je to omjer. Znači, to je 0,1%, je tako? Ili 1%. 1% naspram, znači, 99. Naspram 99, jel? Znači, pa, takav je omjer, znači, vjernika upućen naspram nevjernika. I zadnja ovdje, znači, fajda koju navodi Ibn Sejmin od ovoga ajta, kaže, odvođenju zabud onoga ko zaluta. Nije to zbog, kaže, samo zbog, znači, ne biva to samo zbog, znači, Allahov odredbe mešijeta, nego to biva zbog razloga koji kad, znači, tu osobu odvodi, znači, koja od njega samo dolazi. Vama je udinu illa, vama je udinu bihi illa fasikin, ovdje u ovom ajatu rečeno je, znači, mnogi od njih odvodi u zabudu od tih, ali kaže, vama je udinu bihi illa fasikin, a neće u zabudu uvesti osim, kaže, oni koji su fasici, koji su, znači, izvan, znači, okvira, pokorost je lakšano, znači, sa ovim velikim grijehom, a to je kufr, nevjerstvo. Znači, pa se ovom ajatu ukazuje na to da je sebeb zbog njih. Allah upući, znači, u zabludi ostavlja samo one koji su fasici griješnici. Da nije to, znači, Allah im čini kako nepravno. Kao što stoji u ajetu u petom i suri sad, pa nema zago, zago Allah u kulubehu, volna ula jehdil kao man fasikin, a kad su oni, kaže, poskrenu, onda je Allah dao da posmeni njima srca, Allah doista, kaže, neće na pravi put uputiti one koji su griješnici. I zadnja fajda kaže, Allah uzvišeni u ovom ajetu odgovara kaderijama, znači oni koji govore da, kaže, čovjek sam skruji svoj sudbinu. Znači da on šta radi, tako i biva, to je njegov kader, znači da Allah mu se ne miješa u njegovu sudbinu, odgovor ima, što svakako nije istina, znači da Allah uzvišeni ovdje kaže وَمَا يُدِلُّ بِهِ لِلَّ الْفَاسِكِينَ, ovdje Allah uzvišeni, znači, ukazuje na to, znači svakako, znači Allah je taj koji, znači, odvodi opet u zabudu zbog, znači, razloga koji sami počine, ali međutim to se vraća opet njemu. Znači on je taj koji daje uputu i, znači, upućuje ili u zabudu pravedno ostavlja. A oni su govorili, znači, ove kaderije, znači da čovjek sam kroji svoju sudbinu, dok opet džabrije su govorili, ne, čovjek nema nikakve volje, nema nikakve volje, nego, znači, on apsolutno je, znači, programiran, šta mu Allah ode i to mu se desi. Znači da ne uči na svoja djela, međutim ispravno, znači, između toga dvoga, znači da čovjek doista, znači, ne izlazi iz okvira Allahovog kadera, međutim on sam, znači, biva krojač svoje sudbine. Biva krajaš svoje sudbine, znači, jer mu Allah uzvišeni, znači, propisao ibadete, objasnio pravi put i pa je njegovo, znači, da on da radi ono što Allah naredio, a da izbjega ono što Allah zabranio. Ja. A svakom je, kaže, kullu mujassarin lima khuliqa lahu, a svakom je olakšan ono za što je stvoren. Znači, ali čovjeku da se trudi da radi. Pa ovdje ćemo stati kod, znači, 27. ajeta, pa ćemo nastaviti sa Allahom pomoći, pa se Allah poživi. Wa sallamu nabina Muhammedu alihi wa sahbihi wa sallam.